Nevladina organizacija Udruženje mladih sa hendikepom Nikšić je tokom 13 godina postojanja realizovala veliki broj projekata, a ovog puta u fokusu su djeca 3. razreda osnovnih škola sa teškoćama u učenju i rijetkim bolestima. S implementacijom ovog projekta želi doprinijeti ublažavanju i prevazilaženju brojnih društvenih izazova sa kojima se suočavaju djeca sa teškoćama u učenju i djeca sa rijetkim oboljenjima i njihove porodice u Crnoj Gori, da sada nije urađeno istraživanje temu teškoće u učenju kod djece, niti imamo tačan broj djece koji imaju rijetku bolest. Ideja projekta je da se po prvi put u Crnoj Gori sprovede istraživanje u osnovnim školama iz Nikšića. Specifičan cilj je olakšan pristup kvalitetnim i provjerenim informacijama o teškoćama u učenju i rijetkim bolestima i unapređenje razmjena znanja i iskustava, kao i podizanje svijesti. Ciljnih javnosti o značaju i važnosti prava na obrazovanje bez diskriminacije. U istraživanje će biti uključeno 17 osnovnih škola, 52 odjeljenja 3. razreda sa 1560 učenika. Još jedan od fokusa ovog projekta je i disleksija, rijetko oboljenje koje se javlja kod djece uzrasta 1., 2. i 3. razreda osnovne škole. Namjerno to potenciram iz razloga što kasnije to stvara velike i ozbiljne probleme kako za samo dijete, u smislu pogrešnog načina govora, frustracija, kasnijeg razumijevanja od strane nastavnog osoblja, porodice, dakle, dijete u sve one intelektualne sposobnosti koje ima, ali i ovaj problem ne pokazuje u dovoljnoj mjeri ono što su njegove sposobnosti i prednosti. Potpisivanje memoranduma sa Filozofskim fakultetom nastavlja se dugogodišnja i uspješna saradnja koja traje još od samih početaka Udruženja mladih sa hendikepom Nikšić. Očekujemo produbljivanje saradnje i zadovoljstvo nam je što nam se ova nevladina organizacija javila, jer je Filozofski fakultet prepoznat kao institucija koja ima širok spektar saradnje sa nevladinim sektorom. Jedna od važnih segmenata su upravo Udruženje mladih sa hendikepom, odnosno nevladinim organizacijama koja se bave problemima mladih, tako da nadam se da ćemo biti dobar partner u ovom projektu i nadam se da ovo nije kraj naše saradnje, nego jedan od koraka u budućim saradnjama koje ćemo ostvarivati na planu i realizacije projekata koje organizuju ova nevladina organizacija i projekata koje budemo mi organizovali. Projekat Inkluzivna kultura u osnovnim školama u Nikšiću financijski je podržan od strane Ministarstva za ljudska i manjinska prava, a u narednom periodu očekuju se i potpisivanje memoranduma i sa drugim relevantnim institucijama.